kada se grlo stegne. Lizobakt Complete, sprej za kompletno rješenje. Samo Lizobakt sadrži glizozin, prirodni sastojak imuniteta koji otklanja uzroke i simptome upala usta i grla. Lizobakt za zdrave životne priče. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo: u Narodnoj kuhinji Imaret i ove godine slijedi revizija. Vlada Tuzlanskog kantona 2016. ocijenila uspješnom godinom. Produžen rok za subvencioniranje računa za električnu energiju. Vrijeme u Bosni i Hercegovini potencijalno opasno. Uskoro minus 25 stepeni Celzijusa i olujni vjetrovi. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Najkvalitetnije domaće meso. Neizostavan je dio vaše trpeze. Novo iz asortimana mesne industrije Menprom. Poštovani gledatelji, dobro vam veče. Narodna kuhinja Imaret Tuzla hrani oko 2.500 ljudi iz 4 lokalne zajednice. Sredstava za rad je sve manje, posebno u ovo vrijeme. Vlada Tuzlanskog kantona finansira rad humanitarne organizacije Merhamet uz općine i grad Tuzlu, ali je to nedovoljno za opstanak narodne kuhinje. I ove godine bit će vršene revizije onih koji dobijaju 1 obrok dnevno. Svakog radnog dana, tačno u 12 sati, ovdje počinje podjela hrani za korisnike narodne kuhinje Imaret. Kažu, nužda ih je natjerala na ovu. Sahija Bekić korisnica je kuhinje već 20 godina. Živi sa 2 sina, a niko od njih ne radi, te im je ovo jedini način da prežive. Jedu samo jednom dnevno. Da mi nije ove narodne kuhinje, ona kako bi preživjela. Ja sam zadovoljna. Ovakvih slučajeva je mnogo. U Narodnoj kuhinji Imaret, kojom upravlja regionalni odbor humanitarne organizacije Merhamet, hrani se oko 2.500 osoba. Neki dolaze ovdje, a neki na drugim punktovima. Osim Tuzle, tu su i punktovi u Lukavcu, Gračanici i Kalesiji. Sve manje je sredstava za rad Imareta, a sve više zahtjeva za novim korisnicima. Dugovanja prema dobavljačima hrane su oko 200.000 konvertibilnih maraka. Imali smo zahtjev iz mjesne zajednice Kiseljak, romsko naselje, gdje bi želi da otvori punkt. Tamo ima 450 ljudi koji su u socijalnoj potrebi, kome bi taj obrok dobro došao. Međutim, mi nismo trenutno u mogućnosti odgovoriti tim ljudima. Također imamo zahtjev i mjesna zajednica Šički Brod, otprilike 150 ljudi koji su u istoj socijalnoj potrebi, kome je potreban taj obrok. Kako sredstava nema ili su sve manja, a dugovanja sve veća, u Narodnoj kuhinji Imaret provodi se revizija korisnika. Tako oni koji ne ispunjavaju uslove ostaju i bez ijednog obroka dnevno. Iz ove ustanove po nekoliko puta godišnje pozovu sve instance vlasti kako bi im pomogli u radu. Iako se hrana dijeli građanima općina Lukavac, Gračanica i Kalesija, sredstava od ovih lokalnih zajednica nema ili su ona minimalna. Grad Tuzla izdvaja više od ostalih, međutim najveći donator je Vlada Tuzlanskog kantona. Istina je također da ima dugovanja iz vlade i to 35.000 konvertibilnih maraka, no kantonalni premijer obećava da će dug biti izmiren u ovom mjesecu. Vlada kantona će i u 2017. godini također biti najveći sigurno donator ove narodne kuhinje, ali ne možemo sami mi isfinansirati ovoliki broj korisnika. Mislim da je prije svega to obaveza onih općina čijem području se nalaze punktovi narodne kuhinje Imaret. Na sastanku premijera Tuzlanskog kantona i resorne kantonalne ministrice sa direktoricom regionalnog odbora Merhameta govora je bilo i o otvaranju punktova u drugim općinama. Međutim, u Imaretu navode da zbog financija to neće biti moguće. Čak će i ove godine doći do revizije. Svaki dan imamo potreba za tim, znači, ali imamo i određenih ljudi koji ne ispunjavaju socijalni karton koji je kod nas, imamo koji moramo da skinemo sa narodne kuhinje. U onim općinama u kojima nema punktova Imareta, socijalno ugroženim osobama pred Novu godinu podijeljeni su paketi iz Imareta. Treba reći da će iz budžeta kantona u ovoj godini biti dodijeljeno oko 250.000 konvertibilnih maraka kao pomoć u radu Narodne kuhinje Imaret.
I ovom prilikom premijer je pozvao sve lokalne zajednice da ispunjavaju svoje obaveze prema merhametu, a to je isplata sredstava koja planiraju budžetom za pomoć u radu narodne kuhinje. Ministri Tuzlanskog kantona i poslanici u Skupštini kantona 2016. godinu pamtit će po, kako kažu, nasljeđivanju obaveza i problema koje je trebalo riješiti, što su na određeni način i uspjeli, ocjenjuju. U tome im je, kažu, pomoglo naše korektno i blagovremeno izvještavanje, zbog čega nas izdvajaju od ostalih medija. Svečano izjavljujem da ću povjerenu dužnost obavljati savjesno i odgovorno, da ću se zalagati za ljudska prava, slobode i ravnopravnost građana i naroda Bosne i Hercegovine. Uzme li se u obzir šta je novi saziv vladi Tuzlanskog kantona preuzeo iz prethodnih mandata, većina ministara 2016. godinu ocjenjuje kao vrlo uspješnu godinu. Ono što je evidentno tokom cijele godine unapređivao se položaj boračke populacije, a godinu na izmaku obilježilo je i nastojanje da im se na vrijeme isplati sva dugovanja i da se izvrše sve obaveze koje im zakonski pripadaju. Možemo reći da smo mi realizovali više od 90% svih naših planiranih aktivnosti, da smo u dobroj mjeri uspjeli realizovati sve ono što je definisano zakonom o dopunskim pravima boraca i evo ako to posmatramo onda možemo reći da je bila uspješnija nego prethodna, a vjerujem da će naredna biti još bolja. U 2016. godini uspio se zadržati kontinuitet finansiranja osnovnih funkcija Tuzlanskog kantona, te nije došlo do umanjenja primanja budžetskih korisnika. Smatram li da smo u ovom dijelu nekom, kada je u pitanju ova razvojna komponenta imala značajna ulaganja i u 2016. godini, a također i određeni problemi koji su bili karakteristični za Tuzlanski kanton, na neki način su riješeni ili se rješavaju uspješno. Pa imamo i, da kažem, rješavanje pitanja problema TTU-a, tako da kažem, mislim da je godina bila uspješna imajući u vidu okolnosti u kojima se sve ovo dešavalo. Ministar trgovine, turizma i saobraćaja Tuzlanskog kantona 2016. pamtit će prije svega po imenovanju na ovu poziciju na kraju 2015. godine i hvatanjem u koštac sa svim problemima koje je naslijedio od svog prethodnika. Uglavnom donešeno je ti izmjena dopuna zakona, uglavnom su te aktivnosti vezano da se naprave nekakav komfor građanima Tuzlanskog kantona vezano za moje ministarstvo je na čijem sam čelu, a to je ugostiteljstvo, turizam, saobraćaj, ceste, aerodrom i tako dalje. Nastavit ćemo s ovim aktivnostima, lično mene ako pitate, ne znam ako bi sebe ocjenjivo, zadovoljan sam. Puno toga se u 2016. godini radilo i kada je riječ o unapređenju rada policije u Tuzlanskom kantonu. Nabavljena je nova oprema, uređene su prostorije policijskih stanica Kalesija, Gradačac i Gračanica, a ovih dana privodi se kraju i radovi u savremenim šalter salama u Lukavcu te Banovićima. Naravno, mi nećemo na tome stati, očekujemo i u narednoj godini da nastavimo sa opremanjem uprave policije. Evo, pri kraju smo ove godine da nabavimo i uniforme za jedinicu za podršku, jedinicu za javni red i mir. Iduće godine ćemo nabaviti uniforme za kompletnu policiju, nešto ćemo nabaviti još naredne godine i vozila, a nešto i specijalističke opreme, znači za upravu policije. 2016. godina bila je uspješna i kada je riječ o stabilizaciji zdravstvenog sistema. Poseban akcenat stavio se na zapošljavanje mladih ljekara, o čemu je, kako kaže resorni ministar zdravstva Bahrudin Hadžiefendić, radiotelevizija Slon na poseban način izvještavala. Evo, mogu reći zapošljavanje mladih ljekara i mogu reći da je saradnja sa radiotelevizijom Slon bila na jednom zavidnom nivou. Ja se iskreno nadam da će ona nastavljena biti u sljedećoj godini i da će dosta dobrih stvari biti i od strane Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona, koje ćete vi, nadam se i ubjeđen sam, propratiti u sljedećoj godini. Zapošljavanje posebno na neodređeno vrijeme bilo i u školskom sistemu, na što je ministar obrazovanja ponosan, te ističe da je televizija Slon te događaje korektno i sigurno prva prezentirala javnosti. Ja bih na početku samom da ocjenim saradnju sa radiotelevizijom Slon kao vrlo uspješnom. Evo i ova protekla godina je pokazala to. Ja bih rekao da evo adekvatno i pravovremeno pratite sva dešavanja, pogotovo kada je u pitanju rad vlade Tuzlanskog kantona.
Želimo da i u narednom periodu nastavite ovako isto. Iskoristit ću također priliku da vašim gledalcima i svima vama, zaposlenicima Radio Televizije Slon, čestitam Novu godinu i da vam zaželim da bude bar malo bolja od ove protekle. Ministar prostornog uređenja i zaštite okoliša Tuzlanskog kantona 2016. godinu pamtit će kao jednu od najdinamičnijih u svom životu. Realizovano je, kaže, nekoliko projekata, od kojih posebno izdvaja projekat koji se odnosi na energetsku efikasnost. Sudeći po navedenom, ministri u Tuzlanskom kantonu 2016. pamtit će po nasljeđivanju obaveza i problema koje je trebalo riješiti i u tome su, kaže, na određeni način i uspjeli. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine danas je produžila do 30.6.2017. godine važenje odluke o provedbi mjera za smanjenje troškova električne energije domaćinstvima i stimulaciji energetske efikasnosti. Odluka propisuje subvencioniranje računa za električnu energiju za kupce iz kategorije domaćinstava kod elektroprivreda Bosne i Hercegovine i Herceg Bosne, a pravo na nju imaju kupci s najnižim iznosom penzije koju je u tekućem mjesecu isplatio Federalni zavod penzijsko-invalidskog osiguranja, kao i korisnici stalne novčane pomoći koji imaju izdata rješenja od nadležnih službi ili centara za socijalni rad u Federaciji Bosne i Hercegovine. Tuzlanski kanton posljednja 3 dana zadesile su snježne padavine, a kako je suditi po vremenskoj prognozi Federalnog hidrometeorološkog zavoda, sličan scenario će biti i u narednih nekoliko dana. U prevazilaženju potencijalno opasnog stanja koje može nastati tokom vikenda, potrebno je da se uključe svi segmenti društva. Snježni pokrivač u posljednja 72 sata zabijelio je Tuzlanski kanton, a visina snježnog pokrivača u Tuzli danas iznosi 13 cm. Temperature su u minusu, a značajniji minusni skok temperature zraka očekuje se pred dane vikenda kada će rasti do minus 25 stepeni. Očekuju se i veliki nanosi snježnih padavina, zbog čega su ekipe civilne zaštite na dodatnom oprezu. Naime, velike količine snijega i niske temperature mogu ugroziti putnu komunikaciju, što može dovesti do potpune odsječenosti pojedinih naselja u Tuzlanskom kantonu. Zbog toga su i ove, kao i prethodnih godina, obavljene konsultacije sa načelnicima 12 općina i gradonačelnikom Tuzle, direkcijom cesta Tuzlanskog kantona i cestama Federacije. Još jednom su istaknute obaveze ugovaranja zimskog održavanja puteva koje su u njihovoj nadležnosti. Ta informacija proslijeđena je i vladi Tuzlanskog kantona. U toj informaciji smo na osnovu kontakata sa načelnicima 12 općina i gradonačelnikom Tuzle dobili na uvid dokumentaciju iz koje se vidi da su ugovoreni poslovi sa pravnim subjektima koji su zaduženi za održavanje puteva, da su obavljene sve moguće pripreme, da su osigurana posipna sredstva, da su mehanička sredstva i druga sredstva za tu vrstu aktivnosti spremna za taj posao. U nadležnosti Direkcije regionalnih cesta Tuzlanskog kantona je 19 puteva i, kako tvrdi Tadić, spremni su za brzo djelovanje. Ceste Federacije Bosne i Hercegovine zadužene su za 5 magistralnih puteva u Tuzlanskom kantonu i za sad nije bilo problema u saobraćanju. Tuzlanski komunalac i ove godine odgovorio je prvim snježnim izazovima, no ukoliko dođe do vanrednih situacija kada subjekti zaduženi za održavanje putne komunikacije u Tuzlanskom kantonu nisu u stanju odgovoriti obavezama, bit će podignut sistem zaštite i spašavanja. Civilna zaštita će proglasiti stanje prirodne nesreće gdje je to potrebno. Kada su u pitanju pojedine općine, znamo da su općinski načelnici zaduženi za lokalne te puteve, ulice, gradske i tako dalje. Onda ćemo općinskim štabovima, općinama gdje bude snijeg visok, poduzeti dodatne radnje u skladu sa ovlaštenjima i zakonom o zaštiti i spašavanju, mobilizirati i druga pravna lica i druga sredstva koja su potrebna da se očiste putevi. Sličan scenarij kada su korišteni svi mehanizmi kojima raspolaže civilna zaštita Tuzlanskog kantona bio je 2012. godine kada je bilo blokirano nekoliko puteva u Tuzlanskom kantonu. Dovedeno je u pitanje snabdijevanje električnom energijom ne samo u Tuzlanskom kantonu nego i u državi. Civilna zaštita, kantonalna uprava i štab, općinske službe civilne zaštite su u ovom trenutku spremne da zaštite građane i omoguće sve što je potrebno za normalan život. Međutim, vanredne mjere zahtijevaju uključenje svih segmenata društva na čišćenju i uklanjanju snijega. I službe za komunalne poslove grada Tuzla pozivaju stanare i upravitelje zgrada da uklone snijeg i ledenice sa krovova i time osiguraju veću bezbjednost prolaznicima kojima nerijetko prijeti opasnost od obrušavanja snijega i leda sa krovova zgrada.
Do proglašenja stanja prirodne nesreće na području grada Tuzla na snazi je odluka o komunalnom redu, kojim su propisane obaveze kako pravnih, tako i fizičkih lica na obavezu uklanjanja snijega i leda. Sa sve hladnijim zimskim danima neophodno je i čišćenje automobila od snijega i leda. Vozačima koji svoj automobil drže na otvorenom, najveći problem predstavlja zaleđeno vjetrobransko staklo. Neke od praktičnih savjeta za vas smo potražili u tuzlanskom automotoklubu Tuzamk. Polarna zima koju nam najavljuju iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine dovoljan je razlog da pristupite preventivnim mjerama kako se ne bi doveli u situaciju da kada krenete na posao budete iznenađeni smrznutom bravom na automobilu ili nemogućnošću da uđete u vlastitog četvorotočkaškog ljubimca ili da pak provedete izvjesno vrijeme čisteći snijeg i led sa vjetrobranskog stakla. Neki od praktičnih savjeta za vas potražili smo u tuzlanskom automotoklubu Tuzamk Tuzla. Obavezno pokušati namazati gumene zaštitnike na vratima, takozvane kedere. Oni se mažu glicerinom ili nekim kremama. Imate u našim prodavnicama autodijelova ima tih sredstava da se nabavi, samo se namažu ti da ne bi došlo do pucanja i smrzavanja. Zaštita brava vozila je najbolja da se te brave podmažu sa sprejom VD40. Iz Tuzamka apeluju na mlade vozače da ne posježu za alternativnim metodama prilikom odleđivanja vjetrobranskog stakla. Dosta svijeta pribjegava tome da zalije vrelom vodom auto. Međutim, velike štete se tu mogu napraviti, to staklo može puknuti. Uslijed nagle razlike u temperaturi saspe se staklo. A čujte, uvijek treba pokriti šofer šajbu nekim kartonom, najlonom, nečim, ne najlonom, najlon se zalijepi. Nekim kartonom, nečim malo zaštititi šofer šajbu da ne bi smrzla. Niske temperature u jutarnjim satima najčešće dovode do smrzavanja brava na automobilima, pogotovo kod starijih automobila kod kojih su mehanički mehanizmi slabo izolirani. U slučaju da ipak ta brava smrzla na vozilu, može se privjeći lagano upaljačem za grijavanje ključa, pa se taj ključ ubaci u bravu, pa se sačeka malo, proba se. To će sigurno potrebati 2-3 puta zagrijavati da ta toplota otopi unutrašnje te dijelove brave da bi ona profunkcionisala. Ili jednostavno, što se isto može koristiti, može se puhati u bravu. Znači, nasloniti usne na bravu i puhati topao zrak iz usta da bi ta brava odledila, da bi se mogla otvoriti. Priliku ćemo iskoristiti da vas podsjetimo da je od 15. novembra do 15. aprila ove godine zakonski obavezno posjedovati i korištenje zimske opreme bez obzira na vremenske uslove. Za neposjedovanje zimske opreme predviđene su i novčane kazne od 40 maraka za vozače, 500 maraka za preduzeća ili druga pravna lica, te 500 maraka za fizičko lice koje samostalno obavlja djelatnost prijevoza. Mjerenja jutros pokazuju da je nivo zagađenja zraka u najvećim gradovima Federacije Bosne i Hercegovine i pored padanja snijega ostao sličan jučerašnjim. U Tuzlanskom kantonu koncentracije lebdećih čestica nisu se značajno mijenjale u odnosu na prethodni dan. U Zenici, Tuzli i Živinicama koncentracije sumpor dioksida su visoke i prekoračuju propisane granične vrijednosti. Prema izvještaju iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine, po prestanku padavina već bi u Bosni i Hercegovini od sutra moglo doći do jačeg vjetra, što bi trebalo rezultirati poboljšanjem stanja kvalitete zraka na širem području. Ipak moguće je da se u samim kotlinama zadrži niska oblačnost i oslabi efekt vjetra, što bi moglo da dovede i do daljnjeg povećanja koncentracije zagađujućih materija u zraku. Poštovani gledatelji, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju emisije Crno i bijelo. Više informacija pronađite na našem web portalu, Facebooku i teletekstu. Pratite nas i putem Twittera. Ostanite i dalje uz naš program. Želim vam ugodan ostatak večeri. Doviđenja.